Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta počeo je sa radom 1953. godine, kada je Savez sportova Vojvodine doneo odluku o osnivanju Sportskog instituta Vojvodine. Moram napomenuti da u to doba nije ni postojao naš fakultet za sport. Ljudi koji su bili zaposleni doktori nauka u zavodu su tih 74. 5. 6. su i prešli u fakultet i osnovali su tada fakultet. Znači, iz zavoda je praktično stručni kadar uzet i osnovan je naš fakultet, tadašnji DIF popularni. Više od 6 decenija postoji je renomirana naučno-stručna ustanova u oblasti sporta. 2013. bila je laureat Majske nagrade, najvećeg priznanja Sportskog saveza Srbije, a na poslednjem sajmu sporta u Beogradu štand zavoda bio je veoma posećen. A ova Majska nagrada je nekako kruna rada i svih 60 godina praktično rada zavode za sport i medicinu sporta pokrajinskog. Zašto je ona značajna? Zato što su u nju praktično unet rad svih ljudi koji su osnivali zavod pa do dana današnjeg. Tu je prošao veliki broj ljudi, poznatih sportskih stručnjaka, ljudi koji su ostavili veliki trag u sportu iza sebe. Tako da je to nagrada svih ljudi koji su ovih 60 godina bili u Pokrajinskom zavodu za sport. Zavod za sport i medicinu sporta Vojvodine deluje na razvoj stručnog rada u oblasti sporta, obuhvata praćenje stanja fizičkih sposobnosti dece, omladine i odraslih, kontrolu treniranosti vrhunskih sportista i stručnu savetodavnu pomoć vrhunskim sportistima i kadrovima u sportu. Kroz zavod je prošlo više od 12.000 trenera, od kojih su mnogi postigli i međunarodnu karijeru. Najznačajnije imena su u oblasti košarke. U košarci od praktično od Božidara Maljkovića, Novosela, Tanjevića, Moke Slavnića, to su sve slavna imena ljudi koji su uzimali svetske, evropske titule, kako u reprezentativnom, tako i u klubskim, u klubskom takmičenju. U odbojci imate Kijica, imamo Gajića, u futbalu Boškova, Sekereša, koji je bio ovde i zaposleni dugo godina radnik ovde. U ovoj sportskoj ustanovi ističu da su, zahvaljujući vladi Vojvodine, obezbeđena neophodna sredstva za adaptaciju i proširenje radnog prostora, kao i za opremanje najsavremenije laboratorije za biohemijska ispitivanja i analize. Kompletno nova najsavremenija laboratorija koja je kupljena praktično kada smo otvorili, kada smo dobili svoju delatnost medicinu sporta i kada smo dobili delatnost da se možemo baviti i sportskim pregledima, odnosno overavanjem takmičarskih knjižica. Oprema je izuzetno savremena i može da obavi sve poslove iz oblasti analize krvi, krvne slike, hematološki brojač, analiza urina. Jedna od značajnijih instrumenta za testiranje je sistem za psihodijagnostiku. To je sistem koji smo dobili zajedno sa Republičkim zavodom za sport. To je projekat Olimpijskog komiteta Srbije u koji smo ušli zajedno. To je sistem koji nam pomaže u psihodijagnostici, pripremama sportista za velika takmičenja, tako da smo kroz taj projekat koji je te godine bio, Peking 2008. ušli u, praktično smo dobili opremu. Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta planira izgradnju novih smeštenih objekata na Letenki, koji bi bili deo sportskog kompleksa, što bi značajno upotpunilo turističko-sportsku ponudu Fruške gore. Letenka je veliki potencijal i uopšte Fruška gora je veliki potencijal. Ono što mi želimo da uradimo i šta je ideja, da se tu napravi jedan sportski kompleks sa hotelom, sa terenima koji će biti na raspolaganju kako za pripreme vrhunskih ekipa i reprezentacija, tako i za kampove koje bi ove perspektivna deca odlazila. Mislim da je to nešto što nedostaje u ovom delu Srbije. Ideja je da se napravi jedan hotel koji će primiti, imati kapacitet od 200 do 300 osoba, da to ne bude samo izdvojen i sam hotel, već da on ima i sadržaj, da ima sadržaj sportske, kako otvorenog, tako i zatvorenog tipa. Naravno da u Srbiji ništa tako nije lako izvodivo i pored dobre volje svih nadležnih organa, tu su neki nerešeni odnosi imovinsko-pravni, tako da je procedura je izuzetno dugačka, nadamo se da ćemo doći do što pre do rešenja.
Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta uvek je bio dom za sve sportiste, trenere i sportske radnike. Bio je spona između teorije i prakse i naučno-istraživačkog rada. A zato što živimo u društvu u kome poslednjih godina kult zdravog življenja baš i nije naročito izražen, i zavoda obećavaju da će narednih decenija uložiti još više energije i znanja nego do sada.